Zrenjaninska firma Stil je preduzeće za profesionalnu rehabilitaciju i zapošljavanje osoba sa invaliditetom za proizvodnju obuće i zapošljava skoro 100 ljudi, od kojih je njih 70 sa posebnim potrebama. Važnost razvoja socijalne ekonomije u pokrajini je od izuzetnog značaja, što je svojom posetom zrenjaninskoj firmi Stil potvrdio i pokrajinski sekretar za privredu i turizam Ivan Đoković. U nadležnosti finansijskog sekretarijata, pored privrede i socijalno preduzetništvo, to je tema koja je u Vojvodini bila zapostavljena i zaboravljena, a upravo ovo preduzeće dokazuje da takva preduzeća i te kako postoje, posluju. Ovdje imamo 71 zaposleno lice koje ima invaliditet, od čega je 50 sa mentalnim nedostacima. Vi vidite da oni rade u punom kapacitetu, da je menadžment zaista odgovoran i da na pravi način pokušava ne samo da ih involvira u radni proces, nego i da im pomogne da se osete ravnopravnim, da se uključu u društvo po principu jednakih šansi i da upravo oni privređuju, stvaraju i da budu u tom smislu izjednačeni sa potpuno radno sposobnim ljudima. Za naredni period sekretar je obećao subvencije i bespovratna sredstva za socijalno odgovorna preduzeća i socijalno ugrožene kategorije u društvu. Ideja na međunarodnom periodu, postičemo osnivanje novih preduzeća i preduzetničkih radnji koje će biti osnovane sa ciljem da se zaposle lica koje nisu jednakih kapaciteta kao mi, da kažem, normalni ljudi koji možemo normalno da privređujemo, i u tom smislu mi ćemo davati maksimum finansijske podrške i političke podrške da se omogući tim kategorijama ljudi da dostojanstveno privređuju, stvaraju, da dostojanstveno žive. Kakvi su uslovi rada? Pa dobri. Koji je vaš opis posla? Šta vi radite zapravo? Ubacivanje. Ubacivanje lubova, lepljenje jezika, cipel. Kažite mi, pored uslova za rad, da li su plate redovne? Da, da. Da li ste vi zadovoljni sa sveukupnim tretmanom u ovoj firmi? Da. Mi imamo grupnu normu, znači na nivou firme se odredi otprilike dnevno koliko bi trebalo i onda se vrši raspored radnika da bi to moglo da se ispuni. Znači, oni su obučeni da rade najmanje jednu fazu, a puno njih radi više faza, tako da prema modelu prilagođavamo i broj radnika koje rasporedimo po određenoj fazi. Tako da. Kada je radno osposobljavanje u pitanju, koliko je teško raditi sa njima? Pa znate kako, kad dođe novi radnik, prvo vidimo kakve su njegove motoričke sposobnosti, znači da li razlikuje levo-desno, mislim neke osnovne stvari da bi uopšte mogao da složi delove, onda prema tim sposobnostima i određujemo posao koji će raditi. Ako je motorički sposobniji, onda može više faza ili možda može i na mašini nekoj da radi, ako ne, onda radi jednostavnije faze na pripremi lica, recimo za sastav ili eto, beleženju delova pomoću šablona i tako. Ovu priliku sekretar Đoković je iskoristio da pohvali firmu Stil, menadžment kao i sve zaposlene koji rade i stvaraju i na taj način socijalno-društveno doprinose. Da socijalno preduzetništvo bar u Zrenjaninu nije zapostavljeno, govori i firma ispred koje se mi ovde nalazimo, a tu je i kao potvrda današnja poseta pokrajinskog sekretara za privredu i turizam Ivana Đokovića, koji je rekao da socijalna pitanja ne smiju biti zanemarena i da se mora uvek raditi na njima.